Dobroveče. Da li će se na Sarajevskom univerzitetu ponoviti tuzlanski scenario? Kako bi se smijenio rektor, Skupština Tuzlanskog kantona izmijenila je zakon o visokom obrazovanju i unijela član koji glasi: licu zatečenom na dužnosti rektora univerziteta na dan stupanja na snagu ovog zakona prestaje mandat. I prestao je. Na ovo direktno uplitanje vlasti nije bilo značajnijih reakcija većeg dijela akademske zajednice, a tome su prethodili direktni pritisci na rektora i njegove saradnike, tuča, uvrede na nacionalnoj osnovi, te pokušaj diskreditacije pojedinih profesora. Kada može u Tuzli, zašto ne bi i u Sarajevu? O političkim pritiscima samo su rijetki, uvijek isti, spremni javno govoriti. Autonomija univerziteta u Republici Srpskoj tiho je pala. Buka sa Tuzlanskog univerziteta brzo se stišala i nije doprla do Sarajeva. Da li se politika davno uselila na univerzitete? Je li ovo samo završni čin? Razgovaramo večeras. Ko je sljedeći? Pitanje je nakon što je skupštinska većina, predvođena strankom demokratske akcije, smijenila rektora Tuzlanskog univerziteta prošlog mjeseca. Smjena je izvedena munjevito, izmjenama zakona o visokom obrazovanju po najhitnijoj proceduri. Apsolutno preuzimaju punu kontrolu nad univerzitetom i nema A od autonomije. Ovo je poražavajuće. Univerzitet u Tuzli ide u totalni mrak. Zato i bojazan na univerzitetu u Sarajevu da bi vlast zakon mogla izmijeniti kako bi nesmetano mijenjala nepodobne rektore i neposlušne dekane. Sastav upravnog odbora koji bi u ovim najavama mogao i vršiti direktnu smjenu dekana, odnosno rektora, je način na koji bi bilo koja vlast u bilo koje vrijeme mogla vršiti direktan politički utjecaj na promjene onih koji vode organizacijone jedinice, i mi znamo u našoj zemlji kako i na koji način se promjene i vlasti dešavaju u kom periodu, i to bi značajno utjecalo na funkcionalnost samih organizacijonih jedinica i univerziteta. A većinu članova upravnog odbora bira kantonalna vlada. Kanton Sarajevo, koji je preuzeo osnivačka prava nad univerzitetom u Sarajevu, je zauzeo kurs koji podrazumijeva da većinu članova u upravnom odboru imenuje kanton Sarajevo kao osnivač. A onda bi vladina većina mogla da smjenjuje dekane i rektore, a da se o tome ozbiljno razmišlja potvrđuju u kantonalnom ministarstvu obrazovanja. Upravni odbor visokoškolske ustanove kao javne ustanove, konkretno univerziteta u Sarajevu, treba imati mogućnost da zbog tih razloga koji su precizno propisani zakonom i koji ne bi ostavili prostor za fluidno tumačenje, može donijeti odluku o privremenom razrješenju. A razlog za razrešenje, odnosno smjenu, su propusti u financijskom poslovanju. Upravni odbor treba da ima poziciju da se zahvali neodgovornim pojedincima u akademskoj zajednici koji svojim ponašanjem neodgovornim doprinesu da univerzitet u Sarajevu negativno financijski posluje, da eventualno ne realizuje uspješno međunarodne ili domaće projekte. Kontrolu financijskog poslovanja vršila je, kao i u drugim javnim ustanovama, interna revizija, potvrđuje profesor dr. Mevludin Mekić, predsjednik Upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu. Neću reći da je bilo loše. Međutim, činjenica je da mi imamo recimo jednog samo internog revizora na Univerzitetu u Sarajevu. Znači, jedan čovjek sjedi u rektoratu, mislim da je to nedovoljno. Dekanesa Medicinskog fakulteta ima suprotno mišljenje. To je osoba koja može, i to zaista uspješno radi, najaviti se dan prije, uči na bilo koju organizaciju jedinicu univerziteta, uči u računovodstvo i izvršiti bilo kakvu financijsku kontrolu. Tako da zaista ja lično ne vidim nikakav razlog zbog čega bi taj vid kontrole bio veći od onog koji u postojećim zakonskim odredbama postoji. Predsjednik Upravnog odbora univerziteta spreman je da sve provede. Zakon kakav god da bude, nadam se da će biti odličan. Ja ću ga apsolutno poštovati i implementirati iz svoje nadležnosti.
Naučno-nastavno vijeće fakulteta bira dekana, a vladina većina u upravnom odboru univerziteta smjenjuje. Senat univerziteta bira rektora, a vladina većina u upravnom odboru ga smjenjuje. Blago rečeno, nelogično. Ili je ipak posrijedi nešto drugo. Ne dozvoljavam vam da mi rušite ugled i integritet. Prijeti li Sarajevskom univerzitetu tuzlanski scenario? Govore Rifat Škrijelj, Kemal Kozarić, Damir Marijanović i Adisa Omerbegović Arapović. Pošteno. Sa nama večeras Zlatan Begić, profesor Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Dobro večer, gospodine Begiću. Dobro večer vama i vašim gledaocima i vašim gostima, naravno. Za početak, možete li nas podsjetiti zašto su smijenili rektora Samira Nurića i ko stoji iza ove smjene? Aktuelna politika stoji iza ove smjene. Rektor Samir Nurić, profesor Samir Nurić je smijenjen iz razloga jer je odbio direktne naloge iz vladajućih političkih struktura, a koji su se ticali određenih imenovanja na ključne pozicije na univerzitetu, zatim koji su se ticali određenih financijskih transakcija, te određenih zahtjeva za zapošljavanje imenom i prezimenom određenih lica, sve do izbora u akademska zvanja, možete zamisliti, i ljubavnica pojedinih osoba. Da li vi imate dokaze za to? Dakle, rektor Samir Nurić dokaze koje je imao je predao nadležnom tužilaštvu. Na koji način ste se vi involuirali u cijelu ovu priču? Koji je vaš konkretan interes, gospodine Begiću? Pa znate kako, ja nemam konkretnog interesa svog ličnog. Moj interes jeste da se autonomija univerziteta postavi tamo gdje joj je mjesto. I moje uvjerenje je bilo da to možemo postići sa čovjekom kakav je profesor Nurić i to se na kraju pokazalo. Činjenica je da je nekoliko mjeseci prije, tačnije u septembru, smijenjeno 10 od ukupno 13 dekana. Zašto se tada niste oglasili? Zašto to nije učinio rektor? Pa ja mislim da to nije tačno da se ja nisam tada oglasio. Ja sam se tada oglasio s tim što sam ja bio protiv da se većina tih ljudi smjenjuje. Ja sam bio za to da se oni pohapse i da se podignu optužnice protiv tih ljudi. Ja ću kratko podsjetiti da ja stojim iza svojih riječi. Dakle, ja ću podsjetiti da prije donošenja novog zakonodavstva iz oblasti visokog obrazovanja u Tuzlanskom kantonu je bio na snazi zakon iz 2008. godine. Taj zakon je omogućavao punu institucionalnu autonomiju univerziteta. I za takva rješenja se izborila jedna mala grupica ljudi sa univerziteta, među kojima sam bio i ja, a gdje su se imenovanja na rukovodne funkcije na univerzitetu vršila bez ikakvog utjecaja politike. Šta se dalje dešava? Nakon toga, akademska zajednica univerziteta u Tuzli bira najpolitizovanije rukovodstvo u istoriji univerziteta, bez ikakvog utjecaja osnivača i politike. Od tada počinju, ja bih rekao, orgije akademskog osoblja pod krinkom autonomije univerziteta koje će trajati narednih 5-6 godina, a koje su se ogledale u finansijskim manipulacijama, nezakonitim izborima u akademska zvanja, s vrlo sumnjivim doktoratima kojima je profesor Nurić pokušao stati u kraj. Kako je to veze ima sa trenutnom krizom na Tuzlanskom univerzitetu? Ako mogu, samo molim vas da završim. Pitali ste me zašto se tada nismo oglasili. Zatim projektna korupcija koja se je dešavala, gdje se je potpis na projektima naplaćivao po 2-3 hiljade maraka ili eura. Ljudi su ostvarili stotine hiljada maraka prihoda. Sve do izdavanja potvrda za nastavak školovanja u inostranstvu na fiktivnim, nepostojećim studijskim programima licima koja nikada nisu bili studenti univerziteta u Tuzli. Mi smo čitavo to vrijeme molili na univerzitetu da se to ne radi, da će neko to iskoristiti kao argument da politika brutalno upadne na univerzitet i da u potpunosti uruši njegovu autonomiju koja je bila postignuta kroz normu zakona o visokom obrazovanju. Iz toga razloga sam ja
bio više da se protiv određenih lica koje su tada vodili univerzitet prije pokrenu krivični postupci, a neke radnje su pod istragom jer smo mi na koncu podnijeli krivične prijave. Otišli smo jako daleko od smjene rektora Samira Nurića. Morat ćemo se vratiti na ovu priču. Uglavnom, i danas se oglasila i američka ambasadorica napisavši na svom blogu stavljanje rukovodstva univerziteta pod političku kontrolu neće doprinijeti reputaciji univerziteta u Tuzli, koji je poznat po svojoj izuzetnoj akademskoj reputaciji. Ovo je ozbiljan udarac akademskoj nezavisnosti i integritetu drugog po veličini javnog univerziteta u Federaciji BiH. Profesore Škrijelj, hoće li se na Sarajevskom univerzitetu dogoditi tuzlanski scenario? Prvo, dobro večer vama i cijenjenim gledalcima. Srdačan pozdrav kolegi Begiću i ljudima koji gledaju ovu emisiju. Mislim da neće. Vi nećete biti smijenjeni? Ja neću biti smijenjen na ovakav način. Niti će biti bilo ko na Sarajevskom univerzitetu na ovakav način smijenjen. Šta to znači da možete biti smijenjeni na neki drugi način? Pa možemo razgovarati šire i uže o toj temi. Mislim da Sarajevski univerzitet po svom ustroju ima sličan koncept ustroja kao Tuzlanski univerzitet, ali je Sarajevski univerzitet univerzitet sa mnogo drugačijim konceptom i odnosom sa politikom nego je to Tuzlanski univerzitet bio u posljednjih 10 godina. S druge strane, Univerzitet u Sarajevu ima svoje kapacitete koje bi u punom obliku pustio u pogon kod ovakvih stanja. Tako da Sarajevski univerzitet, siguran sam, neće doživjeti ovakvu sudbinu, niti će sarajevski rektor, niti sarajevski dekani doživljavati ovakvu sudbinu. Koji to pogon vi imate? Pa pazite, jedini ko se je zvanično oglasio u medijima je sarajevski rektor. Ja sam dao intervju u Stavu, ako ga je neko pročitao, u kome sam ovaj čin u Tuzli nazvao pravim imenom. A to je? A to je brutalni napad politike na autonomiju univerziteta. Šta se sada događa sa izmjenama i dopunama Zakona o visokom obrazovanju? Mi smo u uvodnom prilogu, dozvolite, najavili da postoji mogućnost da upravni odbor smjenjuje i dekane i da smjenjuje rektore, da smjenjuje vas. Šta vi mislite o tome? To je pokušaj pojedinaca, još uvijek pojedinaca, koji ne pripadaju akademskoj zajednici i niko iz akademske zajednice iza te inicijative ne stoji, osim eventualno ministra koji dolazi iz akademske zajednice, da bi se na takav način formirao upravni odbor i da bi on imao takve ovlasti. Dakle, ovog časa u toku je izrada prijedloga zakona o visokom obrazovanju kantona Sarajevo. Ja ću, kad je u pitanju taj dokument, kad on bude završen kao rektor Sarajevskog univerziteta, na temelju već usvojenih amandmana od strane univerziteta, koje smo mi kao primjedbe nazvali amandmanima namjerno. Uglavnom, vi vjerujete da to neće proći na skupštini kantona Sarajeva? Ne, ja to nisam rekao, a to me niste ni pitali. To se može dogoditi da prođe na skupštini. Da. To se može dogoditi, ali onda je to nasilje politike nad univerzitetom. Dakle, može se dogoditi da prođe. Može se dogoditi da prođe. I da vi budete smijenjeni. Zastupnici mogu, ali ja odgovorno tvrdim. Profesore Škrijelj, dozvolite da budem direktna do kraja. Da li tačno da u zadnje vrijeme niste baš u milosti politike? Između ostalog, zato što ste odstupili iz izvršnog odbora, kantonalnog odbora Stranke demokratske akcije. Između ostalog, zato što niste pokušali da disciplinirate određene dekane, što se od vas očekivalo? Vaše informacije su djelomično tačne. Dakle, bilo je govora i dolazile su takve glasine do mene da su neki ljudi iz Stranke demokratske akcije, čiji sam formalno član i dalje, ali sam se povinovao statutu Univerziteta u Sarajevu koji me u članu 62 obavezuje da kao rektor u mandatu ne mogu biti član izvršnih i rukovodnih organa političkih partija, niti zakonodavne izvršne vlasti bilo kog nivoa. Iz poštovanja prema Senatu koji me izabrao, ja sam podnio ostavku na članstvo u kantonalnom izvršnom odboru. Nisam imao konkretnih sankcija zbog tog čina. Naprotiv, to su vrlo lijepo prihvatili. A da li ima ljutnje na mene u određenim krugovima zbog toga što nisam ili što nisam u mogućnosti reagirati prema nekim zahtjevima, nisam se tim previše opteretio jer vrijeme koje je pred nama, pred mene nameće ozbiljne obaveze. Ja sam na čelu najvećeg univerziteta u Bosni i Hercegovini. To nam je poznato, zato ste večeras ovdje. Zato ne evo, samo da završim rečenicu. Znači, ja ne mogu prihvatiti da će se bilo ko usuditi
na Sarajevskom univerzitetu uvesti povjereništvo u mandatu u kome sam ja rektor sa mojim dekanima koji su me u prvom krugu 4 kandidata izabrali. Ja imam apsolutnu podršku Senata univerziteta i jako bi bilo važno da svako ko bi eventualno tako razmišljao s tom činjenicom u startu krene. Hvala vam. Profesore Marijanoviću, da se vratimo na početno pitanje, je li moguć tuzlanski scenarij na Sarajevskom univerzitetu? Moram posmatrati to malo ovako izdano, pošto ja više nisam na Sarajevskom univerzitetu. Ali ste mislim bili? Da nije. Jeste, ali mislim da nije. Mislim da nije. Iz prostoga razloga slažem se djelomično sa profesorom Škriljem, ali mislim da intencije politike u Tuzli, intencije politike u Sarajevu, bez obzira što dolazi iz iste stranke, jeli, u biti su malo različite. To je jedna stvar. Druga stvar, mislim da ne bih nazvao to ni tuzlanski scenarij, ga posmatram jako pozitivno, jer po prvi ne posmatram što se desilo, ali posmatram ono što je reakcija koja je bila izazvana kod kolege Begića i ostalih profesora. Mislim da je prvi put u zadnjih 20 godina akademska zajednica u Tuzli jako stala odbranu svoje akademske autonomije. A podsjetit ću profesora Škriljev, jedan sličan scenarij se već spremao u Univerzitetu Sarajevo 2012. kada je bio izabran prethodni rektor, pa kada tadašnja vlada nije htjela da potvrdi prethodnog rektora, tada je akademska zajednica čvrsto stala iza izabranog rektora, bez obzira slagali se mi oko njega ili ne, ali iza izabranog rektora, i politika je u tom momentu morala da odstupi. U stvari, u međuvremenu je pala vlada, pa je došla neka nova skupštinska većina. Profesore Kozariću, trpite li vi političke pritiske? Pa ne bih rekao, jer ja sam također došao iz institucije gdje je bila pretpostavka nezavisnost i nepripadnost bilo kojoj političkoj partiji. Nisam član jedne partije. Samo da podsjetimo, vi ste prije ovoga bili guverner Centralne banke. Da, 10 godina. I moje vijeće, znači vijeće ekonomskog fakulteta, nas je na vrlo demokratski način izabralo. Bilo je 4 kandidata, izložili smo svoje programe i ja sam u drugom krugu dobio 75% podrške mojih kolega i to mi jako puno znači. I samo neko ko može da me promijeni, to je vijeće ekonomskog fakulteta u Sarajevu, to ću prihvatiti u svakom momentu. Sve ostalo također dijelim mišljenje sa rektorom Škriljom. Znači bilo bi utjecaj, pritisak, politikanstvo. Što se mene tiče, vrlo sam relaksiran s te strane i jednostavno želim da vjerujem da akademska zajednica ipak ima jedan nivo, da smo izrasli i da ne možemo dopustiti sebi da budemo marionete u rukama politike. I smatram s te strane da Sarajevski univerzitet ima taj kapacitet i da može biti iznad situacije. Profesorice Omerbegović-Arapović, čuli ste za nove izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju na nivou kantona Sarajevo. Jedna od tačaka o kojima smo govorili, koja je sporna, barem u dijelu akademske zajednice, jeste mogući način smjene dekana i rektora. Do sada to su mogla da čine naučno-nastavna vijeća, odnosno senat, također po određenim uslovima, a sada bi to mogao da radi upravni odbor univerziteta. Što vi mislite o tom prijedlogu? Prvo, mislim da je novi zakon ili prijedlog novog zakona u stvari nije naveo da dekana može smjenjivati upravni odbor, nego rektora, osim ako ne postoji neka nova verzija koju još javnost nije vidjela. Ja ću komentirati ovaj inicijalni prijedlog. Gospodin Kukuruz u uvodnom prilogu, ali nismo možda bili u prilici da sve to čujemo. Evo, recimo da se radi o tome da dekane može smjenjivati u slučaju financijskih nepravilnosti. Mislim da novi zakon u stvari uvodi revolucionarne izmjene kada je financijsko poslovanje u pitanju, i mislim da sad ne trebamo praviti zamjenu teza da ako smo da centralizacija u financijskom poslovanju, da se protivimo tome pod krinkom da je to udar na autonomiju univerziteta. Mislim da ako postavite pitanje ko finansira univerzitet i ko je osnivač univerziteta, meni je sasvim logično da osnivač vrši neku vrstu kontrole ako građani, u ovom slučaju kantona Sarajevo, finansiraju univerzitet i to je javno dobro. Onda utrošak sredstava na javnom univerzitetu ipak mora biti podložan kontroli. Postavlja se pitanje da li je Senat sposoban u slučaju financijskih nesposobnosti reagovati dovoljno brzo i da li je u stvari interna kontrola ta koja može zaista osigurati dovoljno kontrole. Novi zakon kaže da rektor jednom godišnje podnosi financijski izvještaj Skupštini kantona Sarajevo. I vrlo jasno navodi razloge iz kojih može smijeniti rektora, a tiču se isključivo nepravilnosti ili
loših rezultata u finansijskom poslovanju. Ako uzmemo u obzir da novi zakon po prvi put možda govori i o strategiji i o strateškim ciljevima za univerzitet, pa čak i čitav obrazovni sektor u kantonu Sarajevo, onda je sasvim logično očekivati da ako se uspostavi jedan finansijski plan, da postoji očekivanje da osoba koja vodi javni univerzitet i štiti to javno dobro za sve nas građana, mi to finansiramo, da postoji moć osnivača da ipak može djelovati u slučaju nekih nepravilnosti odstupanja od te strategije. Ne mislim da je to upliv u autonomiju univerziteta na način biranja rektora, biranja dekana i smjenjivanja iz ovih nekih razloga politikantskih koje to sad vidimo. Da li govorimo, pojednostavit ću, o jednom računu, trezorskom poslovanju, šifri koju ima Ministarstvo obrazovanja, da. I to je vrsti kontrole. Da. Mogu li ja kratko reći? Naravno, divno bi bilo ovo što govori kolegica Omerbegović Arapović, kada bi 100% univerzitet bio finansiran iz budžeta. Ali ako imamo činjenicu da se na Sarajevskom univerzitetu to finansiranje svodi na 30 do 55, 60%, ovisno o organizacionoj jedinici, a da ostalo moramo zaraditi drugim riječima da bismo imali jasnu sliku, budžet za 2016. godinu, nedavno smo podnijeli finansijski izvještaj, oko 69 miliona je dodijelila vlada kantona Sarajevo iz budžeta, a budžet je bio 114 miliona. Bez onih 55 miliona, odnosno do 114 od 69, Univerzitet u Sarajevu možemo zaključati. Postavlja se pitanje, gdje je sada tu pravo akademske zajednice koja mora zaraditi 50% sredstava da bi opstala? Tu se postavlja pitanje. U tome i jeste kvaka. Niko ne spori kontrolu budžetskog dijela novca. Ne sporimo mi kontrolu i van budžetskog dijela novca. Ali nema teorije. Nije uopće u tome stvar. Stvar je u tome. Pa stvar je u tome da onaj ko bira rektora, rektor tom mora odgovarati. To je Senat univerziteta. I Senat univerziteta treba da bude tijelo koje može smijeniti rektora u svakom trenutku, ali kod Sarajevskog univerziteta još jedna činjenica treba da vam bude na umu. Mi nismo potpuno integrisani univerzitet. 30 pravnih lica plus univerzitet kao pravno lice. 31. Znači li to da vi rektora možete smijeniti ako neki dekan pronevjeri novac? Upravo je priča. Pazite, radi se o tome. Niko se ne protivi kontroli novca u sticanju i raspodjeli i utrošku. Ne protivimo se tome. Apsolutno stojimo na poziciji da se sve prekontrolira. Ali stojimo na poziciji da ne može bilo koja politička partija biti povjereništvo. To upravo imamo u Tuzli. Povjereništvo Tuzlanskog univerziteta, dok nisu imenovali VD rektoricu, bila je Skupština kantona Tuzla. Mislim da kanton Sarajevo nije, kantonalna skupština nije jedna stranka, ali hoću da vam repliciram zato što se u protekle dvije dekade su se dešavali slučajevi da fakulteti imaju komercijalne programe koji funkcioniraju sasvim odvojeno od ovog studija koji je u stvari redovni studij koji finansira recimo vlada. I dešavali su se slučajevi, ja bih rekla da sam bila svjedok nekim tim slučajevima gdje se u stvari vrlo dobro zarađivalo na komercijalnim programima da bi isti ti fakulteti na kraju došli u situaciju da moraju pozajmljivati novac da isplate plaće. Koji su to fakulteti? Ja sam svjedok ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Kakva je sad situacija, profesor Kozarić? Pa, sada ne moramo pozajmljivati da bi isplatili plate. Redovne su plate i nemamo tih problema. Možda je bilo u prethodnom periodu takvih situacija, ali šta ovdje, poštovana kolegica, pravi, rekao bi, zamjenu teza je što ovaj zakon je zakon za visoko obrazovanje. Nije samo za Univerzitet u Sarajevu. I ne možemo se mi staviti poziciju da javne ustanove ili javni fakulteti budu pod nadzorom upravnog odbora, bilo kakav on imao sastav, a da privatni fakulteti koji su danas na tržištu ravnopravni budu... Ali oni su isto pod nadzorom upravnog odbora. Ali privatni fakultet ima svoj upravni odbor. Osnivača i vlasnika. Osnivačeva, tako da. Znači, nije političara, nije političkih stranaka, nego vlasnika. Ja ne znam da li u našem upravnom odboru ima neki političara, ali ima svoj upravni odbor. S druge strane, profesor Marijanović, recimo situaciju da nama vlada kantona odobrava recimo kvote za upis redovnih studenata, samofinansirajući
komercijalni i tako dalje, dok recimo privatni fakulteti mogu da prime, ja mislim koliko god. Novi zakon to definira. Novi zakon je što je prije bilo. I prije vam je bilo, znači, i ne, nije točno. Prije mi moramo poslati zvančno isto predviđene upisne kvote i onda ministarstvo odobri ili sređe. A profesore, ko vam cijene određuje upisnina, nastave i tako dalje, časa i sve ostalo? Isto upravni odbor. Vaš. Naš vlapa. Da, vlapa. A nama vlada. A oni su upravni dio vašeg upravnog odbora. Ne, nije. Moram reagirati na ove stvari. Samo da kažem još samo oko ove kontrole jednog računa. Znači, svi smo ovdje, da kažem, odgovorni i vrlo je važno istaći da su organizacije jedinice danas pravna lica. I znači, ja kao ovlaštena i odgovorna osoba odgovaram pred zakonom. Ako napravim mahinaciju ili protuzakonitu radnju, ja trebam da odgovaram tamo kome se odgovara. Znači, mi nosimo odgovornost za naše organizacije jedinice. I tu je diametralna razlika između ovoga što se desilo u Tuzli. Jedan od razloga što imamo ovaj problem tuzlanski je što su upravo uzeli sve s jednog mjesta i sad ljudi trebaju čekati 6 mjeseci da nabave, ne znam, kompjuter, da odu na službeni put, da odu na edukaciju, da prijave projekat. Mi to ne možemo sebi dozvoliti. Mi ćemo se boriti, naravno, legitimnim sredstvima da zadržimo autonomiju, između ostalog, i tu. Znači, vrlo je važno ako mi kao ekonomski fakultet dobijemo 30% dotacije, da ti 70% koji zaradimo na tržištu, da upravljamo s time. Ne bježimo da svako jutro ministarstvo ima ulaz u naš račun, da se vidi transparentno zašto smo potrošili, gdje trošimo i kako trošimo i da rektorat ima svako jutro naše stanje. Znači, mi smo se već to dogovorili. Rektor je u svom nastupu, kad smo ga podržali, prihvatio da se bori za ovu situaciju i nama to odgovara i mislim da to zaslužuje akademska zajednica. Mislim da ne smijemo mi biti toliko, da kažem, nepovjerljivi prema akademskoj zajednici, mada je bilo situacija u kojoj se ja s vama slažem da je bilo i drugačija situacija, ali zakon je za sve isti, ko pogriješi, neko odgovara. Mislim da očigledno samo regulacija nije radila u ovom slučaju i da nije uopšte iznenađujuće očekivati da sad po prvi put Univerzitet u Sarajevu pokušava da se centralizira, očigledno. I očigledno je da će postojati otpori. Ali ono što ja kao građanin, misleći na studente, zamjeram tim istim javnim univerzitetima, da ne ispadne da se borim protiv javnih univerziteta, nego samo govorim o javnom interesu. Problem je što su ti isti komercijalni programi nudili, ja bih rekla, najbolje programe, davali vještine studija na engleskom jeziku. Ja ne znam da li je nekada neko dobio slobodan pristup tim takvim komercijalnim programima, a da je on bio finansiran 100% od strane građana. Kao roditelj bih sutra očekivala u slučaju ovakvih univerziteta i fakulteta koji imaju najbolje programe izolovane samo za elitu koja plaća te programe, onda bismo trebali očekivati kao poreski obveznici da dobijemo nazad taj poreski svoj novac, pa da onda odlučujemo hoćemo li otići na privatni univerzitet, na privatni fakultet ili ga dati komercijalnom programu univerziteta u Sarajevu. Hoću da kažem da su onda stvari postavljene potpuno pogrešno, jer budžetski profesori predaju na vrlo ekskluzivnim komercijalnim programima i zarađuju novac, dijele novac na tim programima, dok ovaj ostali program stoji na tačci i očekujem da barem onda puste sve studente da pristupe tim programima, pa čak i u potpunom nekom iznosu koji finansira kanton. Dakle, onda trebamo razgovarati zaista da li je ovo pravedno, jer se dešava da sad imamo komercijalne, privatne, medicinske programe na medicinskom fakultetu. Profesore Kozoriću, vaša opaska na ovo, kad je riječ o komercijalnim programima i nepravednosti, nemogućnosti da budu dostupni redovnim studentima koji nisu u stanju da tako što finansiraju. Znači, mi postojimo sa programima koji su master profila za redovne studente koji su finansirani iz budžeta. Znači, cijeli, rekao bih, broj studenata i većina studenata nastavi na tim, programima gdje se ne plaća, a ovo jesu komercijalni programi gdje ima određena cijena koju opet Senat odobrava i vlada kantona odobrava i naravno da je pristup svima dozvoljen i da je to... Odnosno, onome koji ima novac. Onome koji ima novac. Pa i na privatnim fakultetima se sve plaća. Znači, tamo nema ni... Mi nemamo iz budžeta finansirane plaće. Ovdje ja moram napraviti malu digresiju, djelimično. Na privatnim fakultetima, pored određene cijene koju plaća određeni studenti u punom iznosu, imate veliki broj stipendija.
Pa evo ove godine za 2017. na fakultetu koji ja predstavljam, Internacionalni Bučki univerzitet, oprilike kada sve saberete imate oko 500.000 maraka stipendija. Na osnovu prijemnog ispita određuje se nivo stipendije koji se dobije i otprilike u tom nekom slučaju pola miliona maraka i možda čak i malo više i privatni fakulteti na neki način se stipendiraju i sufinansiraju. Jer vlada kantona ne daje nikakve benefite i ne dobijate nikakve novce što i ne očekujemo. Mi smo privatni univerzitet, ali ipak naši osnivači i zajedno naš menadžment obezbjeđuje novce. Da se vratimo na našu ključnu temu. Akademska autonomija, akademska neovisnost i finansijska neovisnost, odnosno finansijska autonomija. Profesore Škrijelj, u vezi onoga što je profesorica htjela reći, vi ste htjeli nešto dodati. Ako krenemo od činjenice da na Sarajevskom univerzitetu od 30.000 studenata preko 1.200 studenata školujemo besplatno iz porodica šehida, ratnih vojnih invalida i drugih kategorija, odmah se postavlja pitanje koliko se takvih besplatno školuje na privatnim univerzitetima u Sarajevu. Druga stvar, budžetska sredstva koja se daju univerzitetu u Sarajevu zbog transparentne zaposlenosti zaposlenih na univerzitetu u 70% iznosu se vraćaju u budžet kantona Sarajevo, pa i onaj van budžetski prihod koji dodajemo da bismo plate isplatili ide u budžet kantona Sarajevo. 2600 zaposlenih, 2655 na Univerzitetu Sarajevu je, 2655 porodica kantona Sarajevo živi na račun Univerzitetu Sarajevo. Sve to puni budžet kantona Sarajevo. Sarajevski univerzitet je trenutno, šta god mi mislili, firma, zvanično firma, koja najviše puni budžet kantona Sarajevo mjesečno transparentno. Uplaćujemo porez na 2600 zaposlenih, možda ima još neka institucija takva, ali to je trenutno institucija sa najvećim brojem zaposlenih. Tek toliko o punjenju budžeta. Finansijska neovisnost. Finansijska neovisnost univerziteta u Sarajevu, kad je u pitanju kontrola, ne tražimo to. Tražimo mogućnost da zaradimo novac pod jednakim okolnostima kao privatni univerziteti. Ako je školarina, molim vas, ako je školarina na Sarajevskom univerzitetu, 1200 na Prirodno-matematičkom fakultetu ili 1200 na Elektrotehničkom fakultetu ili 1200 na Ekonomskom fakultetu, pa nije realno da na privatnom fakultetu ili univerzitetu ta ista školarina iznosi 4, 5, 6 ili 7 hiljada maraka. Ovdje ću ja malo nešto da kažem. Naravno, ovaj dio priče postavlja se onda pitanje, još jedno znate, mi tačno znamo iz kojeg novca je formiran Sarajevski univerzitet i na koji način je nastao u svojih 67 godina i kako je radio. Postavlja se pitanje, pazite, mnogih privatnih univerziteta u Sarajevu. Pazite, samo ako povučemo liniju, a nismo toliko kruti bili kao univerzitet, da ograničimo rad akademskom osoblju sa Univerzitetu Sarajevu za konkurentske institucije, postavit će se pitanje koji će profesori raditi na nekim privatnim univerzitetima. Vrlo ozbiljno pitanje će se postaviti. I to su stvari koje moraju biti na isti način tretirane istim zakonom. Ajde da ne držimo ponovno. Izvinjavam se. Mi imamo više opcija. Uopšte, profesor Škrijelj, ja ne samo da smo kolege, nego smo i prijatelji. Tako da, ako imamo ponekada suprotstavljeno mišljenje, to ne znači da se svađamo. Sve ćemo se zove akademska rasprava. Radili ste skupa? I to je kako. I radit ćemo mi i dalje skupa i radimo i sada skupa na projektima. To će uvijek biti šansi. Privatni univerziteti, ja sam dao nedavno prijedlog jednom visokom dužnosniku vlade kantona kad smo baš pričali o tim školarinama, da ja nemam ništa protiv, ja sam trenutno rektor Internacionalnog Bučkog univerziteta, da nemam ništa protiv da vlada kantona Sarajevo otprilike ovih 30-40%, kako vi kažete, ja znam da je to nekad bilo 60%, ali očigledno se smanjilo, neki 30-40% sufinansiranja Bučkog univerziteta ponudi Bučkom univerzitetu i vrlo rado ćemo mi školarine spustiti na taj nivo. Međutim, nemojte zaboraviti, između ostaloga, da vi ste rekli da otprilike 70% stvari Univerzitet u Sarajevu, 70% prihoda ostvaruje i to je nesporno. Ali između ostaloga nesporno je da prilikom ostvarivanja tih prihoda koristi i resurse koje mu obezbijedila vlada kantona Sarajeva. Tako da ja nemam uopće problem da vlada kantona Sarajevo obezbijedi dio resursa Internacionalnom Burču univerzitetu i nekom drugom privatnom univerzitetu, pa ćemo mi vrlo rado i da smanjimo te školarine. A s obzirom da to mi sad ne možemo da uradimo, profesor Škilja, mali odgovor. Šta bi se radila vlada kantona? Pa
privatnim univerzitetima obezbeđivala. Gledajte, pa, ovo smo malo povukli. Zašto ne? Ako ćemo govoriti o kvaliteti univerziteta i predavanja na univerzitetu, Univerzitet u Sarajevu vodeći u Bosni i Hercegovini, Burč nije daleko od toga, onda nemam ništa protiv da vlada kantona Sarajeva na taj način finansira. Međutim, znamo da vi nemate ništa protiv. Onda zašto bi kolege sa univerziteta u Sarajevu protiv ovih visoke škole na podavnici? Izvinjavam se, samo još jedna mala stvar. Što se tiče stipendija koje se daje, stipendije se daju na osnovu ekscelentnosti, ali i na osnovu socijalnog statusa. Ja sam upravo nedavno potpisao par stipendija vezano sa jednim udruženjem gdje smo upravo ljudima iz te kategorije koji ne mogu studirati na privatnim univerzitetima, elitističkim univerzitetima, kako god ti zvali, dodijelili stipendije, a s druge strane smo se potrudili da sklopimo ekskluzivni dogovor i ugovor sa jednom od banaka, obezbijedimo 10-godišnji jedan zajam studentski koji je jako, jako iskoristiv. Dobro, profesori sa javnih univerziteta su isprovocirali ovu diskusiju, tako da ovo nije marketing, ovo je bio samo odgovor. Marketing će taj da uslijedi u emisiji, a u međuvremenu imamo vanredno uključenje ispred zgrade stranke demokratske akcije i dalje se nalazi koleginica Antonija Djak. Antonija, šta se događa na sjednici predsjedništva stranke demokratske akcije? Dakle, nakon šestosatne rasprave stigla je dakle, službena potvrda Senad Šepić isključeni iz stranke demokratske akcije, dok su trojica njegovih kolega iz zastupničkog doma državnog parlamenta Sadik Ahmetović, Salko Sokolović i Šemsudin Mehmedović dobili javni ukor. U ovim trenucima još uvijek traje, čini mi se, da preskonferencija koju vodi predsjednik SDA Bakir Izetbegović. On je nešto ranije, kada je objašnjavao ove sankcije koje su izrečene i Šepiću i ostaloj trojici njegovih kolega, rekao da je to odlučeno isključivo zbog toga što, kako je on kazao, što su ponašanjem i glasovanjem kada je u državnom parlamentu glasovano o samoj proceduri kada je u pitanju zakona o akcizama, što su oglušili o stavove stranke. Bakir Izetbegović rekao je da su oni imali jasne upute da sve četvorice, između ostalo kao i ostatak SDA, trebaju glasovati za hitnu proceduru, no kako to oni nisu učinili, time su, kako je rekao, ni narušili ugled stranke i ove sankcije su uslijedile. Kakve su konkretno, šta znače javni ukori za trojicu zastupnika iz državnog parlamenta, u ovom trenutku nismo uspjeli čuti jer smo izašli na ovo javljanje, no to nije jedina sankcija o kojoj je odlučeno na sjednici predsjedništva stranke demokratske akcije. Osim ove situacije koja je bila u državnom parlamentu vezano za usvajanje zakona, odnosno ne usvajanje zakona o akcizama, govorilo se i o incidentu u Srebrenici kada je fizički napadnuto izaslanstvo SDA predvođeno zamjenikom predsjednika SDA Adilom Osmanovićem i Osmanović je uoči sjednice rekao da je jedina ispravna varijanta za njega isključenje iz stranke Hamdije Fejzića kojeg on smatra odgovornim za ovaj napad i evo to će se čini se i dogoditi. Bakir Izetbegović rekao je da će oni od glavnog odbora stranke da će predložiti i zatražiti da Hamdija Fejzić bude smijenjen sa dužnosti, da na njegovu dužnost bude imenovan netko drugi. To su dakle posljednje informacije. Bilo je još nekoliko tema, o njima se još uvijek govori na preskonferenciji i bilo je riječi i o samoj situaciji unutar stranke, a to će svakako čini se biti tema i sljedećih dana. Antonija, bit ćemo u kontaktu, samo jedno pitanje da pojasnimo još jedan put. Senad Šepić isključen iz stranke demokratske akcije, trojica njegovih kolega iz državnog parlamenta dobili javni ukor, o kome ćemo nešto malo više šta to znači čuti u drugom dijelu emisije. A kad je riječ o predsjedniku opštinskog odbora Srebrenica, trenutno se raspravlja o dvije moguće varijante. Isključenje ili smjena sa te funkcije, je li tako? Bakir Izetbegović rekao je da će za Hamdiju Fejzića, da će SDA predložiti glavnom odboru stranke da Fejzića smijeni sa te dužnosti. Ali se još uvijek ne govori o mogućem isključenju iz stranke. Da, još uvijek ne. Antonija, hvala. Bila je to kolegica Antonija Djak iz pred zgrade centrale stranke demokratske akcije. Samo da najavim u drugom dijelu emisije. Trebalo bi da nam se pridruži jedan od ukorenih. Riječ je o Salku Sokoloviću, poslaniku u državnom parlamentu, u parlamentu Bosne i Hercegovine. A u međuvremenu ja se nadam da ćemo biti u stanju da odemo do Tuzle, gdje je profesor Begić. Mi nastavljamo u prvom dijelu emisije razgovarati o autonomiji univerziteta. Profesore Begiću, da li nas čujete? Jeste s nama još uvijek? Samo jedna mala ispravka. Docent Begić.
pa predajete, pa mi to sve profesori zovemo. Evo ispravka, docent Begić. Gospodine Begiću, možete li nam reći, evo čuli ste komentare u Sarajevskom studiju, mi smo vrlo brzo prešli na tehnička pitanja, ali ono što mi je jako drago jeste da smo počeli konačno da govorimo i o korisnicima usluga i onome što je bitno za njih, a to su studenti. Međutim, mi da se vratimo na naslov naše emisije, a to je da li se Sarajevskom univerzitetu može dogoditi tuzlanski scenario. Sva četiri sagovornika u Sarajevskom studiju rekli su da se to neće dogoditi. Šta vi mislite? Pa znate kako, prvo ova mala ispravka koja je bila, bila je zbog toga da me neko ne bi optužio za lažno predstavljanje. A što se tiče vaših pitanja, ja mislim da je tu većina tereta na samim članovima akademske zajednice Univerziteta u Sarajevu. Vidite, ove stvari koje sam ja malo prije naveo, a koje su se dešavale od 2010. do 2016. na Univerzitetu u Tuzli, te stvari se dešavaju na svim univerzitetima, a koji se tiču nepoštivanja zakona, finansijskih malverzacija i svega drugog. Razlika je jedino u tome kako se na to reaguje. Rektor Škrijelj dobro zna da sam se ja dva put dotakao univerziteta u Sarajevu i da oba puta je bila donesena odluka povodom koje smo mi sada i na sudu. Naravno, on nije za to odgovoran, ali sve ovo što se dešava, znači u Tuzli, dešava se i na drugim univerzitetima u smislu onoga što akademska zajednica radi podkopavajući time vlastitu autonomiju. Ja ako mogu ikome dijeliti savjete, ja bi savjetovao kolege na svim visokoškolskim ustanovama, javnim visokoškolskim ustanovama, da poštuju zakon, statut i akademske uzuse. To je najbolji način kako se oduprijeti brutalnom upadu politike i potpunom gašenju autonomije univerziteta. Jer politika upravo to koristi kao povod, dolazeći na jedan brutalan i perfidan način, ne sa namjerom da pomogne, nego sa namjerom da provodi svoje interese koje su često puta vrlo, vrlo bizarne. Gospođo Omerbegović-Arapović, mislim da vam je gospodin docent Begić išao u korist sa ovim komentarom, rekavši da postoji onda opravdanje da upravni odbor kroz finansijsko poslovanje određenog fakulteta smijeni dekana. Pod vrlo striktnim, vrlo transparentno proceduri koja je vrlo javna, sa veoma jakim argumentima, uz unaprijed utvrđeni plan i strategiju, uz dokaze da postoje malverzacije, naravno. Mislim da smo pokazali da su pojedinci u akademskoj zajednici itekako znali koristiti javne resurse za privatno dobro, pa imamo sad već u medijima se priča o tome kako se Klinički centar Univerziteta u Sarajevu koristi za praksu studenata na jednom privatnom medicinskom fakultetu koji itekako opasno naplaćuje te školarine. Pitam se šta je benefit društva koje daje svoj javni resurs tog istog univerziteta u Sarajevu, čiji je to klinički centar. Mi ne znamo da li imamo ikakav benefit za klinički centar univerziteta u Sarajevu u isto vrijeme dok tamo nedostaje osnovnog materijala, nedostaje novca itd. Dakle, pojedinci su pokazali iz akademske zajednice da itekako znaju da zloupotrebe javno dobro za svoj lični interes. A lični interes je često dogovor da se zarađuje na nekom programu, na nekom projektu i da se koristi u ovom slučaju javna klinika možda za privatni interes. Ovo društvo napokon treba da uvidi da su se ovdje dešavale nenormalne stvari, uključujući u obrazovnom sektoru, uključujući to ovo što je gospodin Škrijelj rekao, da su profesori sa javnih univerziteta radili na privatnim i itekako rade i dan danas. Kada bi postojala efektivna kontrola i nadzor nad obrazovnim sistemom, a ovaj zakon, čitala sam ga nekoliko puta, čini mi se da upravo cilja na slabe tačke. Uspostava registra koji ne dozvoljava da možete imati profesora da ne znate na koliko univerziteta predaje. Sve postaje javno i sve postaje dostupno ministarstvu bez nadzora neke inspekcije koja može da zažmiri kada ode na privatni univerzitet. Stvari, čini mi se, idu u dobrom smjeru kada je novi zakon u pitanju i naravno kada bi se desio pravi nadzor i kontrola, većina privatnih univerziteta bi se sam ugasili jer ne bismo imali dovoljan broj nastavnika da opslužuju tolike divlje fakultete. Dakle, da, potrebno nam je regulacija i potrebno nam je shvatimo da akademska zajednica nažalost pokazala da nije bila dobra i dovoljno odgovorna kada je bilo upravljanje novcem u pitanju. Sumnjam da su dovoljno privatni fakulteti koji su dobro zarađivali na komercijalnim programima odvajali novca. Jeste li sigurni da iza ovog pokušaja izmjena i dopuna zakona o visokom obrazovanju ne stoje politički motivi?
kontrolisanja univerziteta, uvođenja politike, ne političkog uticaja, nego političkog pritiska. Mislim da je politika već bila na univerzitetima. Mi smo imali dosta negativne selekcije umjesto pozitivne selekcije. Mislim da se dovoljno javno govorilo o tome kada biste analizirali čitav univerzitet u Sarajevu, imena prezimena na vratima profesora, vidjeli biste da je bilo dosta nepotizma. Bilo je nekih negativnih selekcija. Mislite da je uvođenje reda? Mislim da ovo uvođenje reda, po prvi put ćemo imati jedinstveni registar i imovine, i studenata, i profesora, i bit će vrlo teško raditi iza očiju javnosti ono što se do sada nažalost dešavalo i zbog čega su studenti patili, ali najgore je od svega što u stvari ono što su najbolje vještine koje su studenti trebali dobiti. Mislim da je veoma značajno studij na engleskom jeziku i ti profesori koji su dolazili iz inostranstva, oni su bili dostupni na javnom univerzitetu onima koji su plaćali. Mislim da ovo društvo zaslužuje da... Gospodine Škrijelj, da se vi slažete? Hoćemo li se vratiti na ono što je tema, da li se na neki način šteti autonomiji univerziteta ukoliko prođu ove izmjene i dopune zakona, prije svega mogućnost da upravni odbor univerziteta smjenjuje dekana i rektore? Biću vrlo precizan i jasan. Ukoliko se dogodi da upravni odbor može smjenjivati dekane i rektore, o autonomiji ne možemo govoriti. To su prve. Pa imamo okvirni zakon o visokom obrazovanju koji to pitanje uređuje. I ne može se nižim aktom, kantonalnim zakonom, uređivati nešto strožije nego okvirnim zakonom. Upravo kada su upravni odbori bili prisutni na fakultetima Sarajevskog univerziteta, to 2013. godine, a to zna uvaženi kolega Marijanović, bio je ministar u jednom periodu, upravo u tom periodu kada su upravni odbori imenovali dekane i mogli ih smijeniti, događale su se najveće malverzacije na sarajevskim fakultetima. Ne bih otvarao tu temu. Upravo tada. Zašto? Pa zato što je i tada politika kontrolisala te dekane, postavljala ih i opraštala im grijehe. Mislim da vrlo precizno morate naći način kako ćete centralizirati financijsko poslovanje univerziteta. Kolegice Omerbegović Arapović, imam način. Imamo način. Ne imam, nego imamo način. Jednostavno, reću vam jedan bizaran podatak. Postojalo je više računa na Sarajevskom univerzitetu. Kada smo došli sada novo rukovodstvo, sveli smo to na jako mali broj računa i to će se svesti na takav broj da se u toku dana u jutarnjim satima iz kabineta prorektora za financije, Ministarstvo za financije, može proslijediti izvod za univerzitet i njegove organizacione jedinice. To nismo do sad imali. Znači, to ćemo moći uraditi. Znači, kontrola nije upitna. Nikako nije upitna. Malverzacije ne smiju biti branjene akademskom autonomijom. Tu se mi potpuno slažemo. Ja sam neko ko je kao docent o tom pitanju govorio na Sarajevskom univerzitetu i na to se vrijeme ne želim vraćati. Ali ono što zaista ne možemo dozvoliti, ne možemo dozvoliti kao akademska zajednica da ljudi koji imaju završene samo fakultete, nisu ni magistri, ni doktori nauka, određuju sudbinu Sarajevskog univerziteta i svih njegovih profesora, a Sarajevski univerzitet ima preko 1306 sada nastavnika i asistenata u stalnom radnom odnosu. Ne možemo dopustiti, da autonomija univerziteta bude zgažena. Pismo uvažene ambasadorice Sjedinjenih Američkih Država je samo blaga forma iskazivanja nezadovoljstva prema ovom što se dogodilo u Tuzli i prema onom što prate oni koji prate Bosnu i Hercegovinu na njenom evropskom putu. Ambasadorica bolje govori o našoj akademskoj zajednici nego što govore univerzitetski profesori. Slažem barem se velikim dijelom, bar od većine. Neki od onih koji su večeras sa nama u emisiji. Gospodine Kozariću, što vi mislite da li će, u krajnjoj liniji vi se niste ni izjasnili sada o toj mogućnosti što ukoliko se dogodi da se ovakve izmjene dopune zakona o visokom obrazovanju usvoje i ukoliko upravnom odboru bude omogućeno da smjenjuje. Dakle, razlog za to jeste kontrola financijskog poslovanja. To je ako je financijsko poslovanje loše i ukoliko se to naravno precizno ustanovi šta to zapravo znači da upravni odbor zbilja može smjenjivati dekane i rektore. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa da vam kažem, mi smo proveli javnu raspravu na organizacijnim jedinicama, imamo naše amandmane
Na Senatu smo to objedinili i kao Senat imamo zajedničke amandmane i borit ćemo se legitimnim sredstvima za našu poziciju. S druge strane, znači ponavljam, mi nismo protiv financijske kontrole i transparentnosti, to je najmanji problem i mislim da smo dovoljno odgovorni da to obezbijedimo i da tu mislim da ne bi trebalo biti nerazumijevanje. Čak mislim da u zadnjem prijedlogu ovog zakona ta pozicija postoji, da će se ostaviti ti računi i tako dalje organizacijim jedincama, što je vrlo važno. Meni je žao što ovaj najveći dio emisije smo posvetili samo rektoru i dekanima, a malo ne govorimo o studentima. Znači, činjenica sama da Bosna i Hercegovina je zadnja po zadnjem popisu po visokoobrazovanim ljudima i da ima 12,7% samo visokoobrazovanih ljudi, a da imamo 2,82% nepismenih i najveći smo u regionu, poslije nas je Srbija 1,90, Crna Gora 1,50 i tako dalje, govori jasno da nije problem konkurencije privatnih i javnih fakulteta. Problem je da kvalitet obrazovanja bude na zavidnom nivou, da ove akreditacije koje ekonomski fakultet ima i koji drugi fakulteti treba da dobiju i dobit će, da isporuče s našim studentima znanje koje je konkurentno na prvo BH tržištu, pa onda na evropskom tržištu, pa i dalje i na američkom tržištu. S druge strane, da situacija da je 50% nezaposleni u studentskoj populaciji za nas, to bi trebao biti najveći problem. I vladi kantona, i Senatu, i svima nama koji radimo u obrazovanju. To je problem da, znači, nije problem da mi imamo suficit visokoobrazovanih ljudi i da školujemo ljude za biro. Problem je opet na drugoj strani da realni sektor nije, da tako kažem, u takvoj dinamici, da otvori radna mjesta, da ti studenti, ti divni studenti, znači imamo vrlo talentovani, nadareni studenta, educirani studenta, da dobiju šansu i da ne budu svaki drugi, jel, kad ga pitate kako će završiti, da mu je odluka da ide izvan Bosne i Hercegovine. Znači, to bi volio da smo više pričali, hoće li nas neko smijeniti, neko smijeni ujutru, što se mene tiče, nemam taj problem. Ali mislim da je problem ovaj da zadržimo djecu, da studenti ostanu u Bosni i Hercegovini i da pomognu ekonomiji Bosne i Hercegovine, a s te strane obrazovanje je krucijalno ako budemo raditi na pravi način. Nažalost, ovo što čujemo... Vi govorite kao da ćete se kandidujete na naredne izbore. Pa kandidovat ću se za dekana opet. Gospodine Marjanoviću, ali to će biti unutar naučno-nastavnog vijeća. Ako vas ne smijenu međuvremenu. Gospodine Marjanoviću, da vas prepoznaju u vašoj struci. Možete li mi reći kako se poslije svega što se dogodilo sa Bosanšema školama i sa Bučom univerzitetom i sa pitanjem koje se postavljalo vrlo često u javnosti, što će biti njegova sudbina nakon zbivanja u Turskoj? Kakva je njegova sudbina sada? Kako se finansira? Dobro da mi niste pitali da li sam terorista, pošto sam i takva pitanja. Zbog čega bi to uradio? Dobio sam i takve pitanje od vaših kolega. Gledajte, ne znam što je bilo prije. Kako je to prije funkcioniralo, uistinu ne znam. To je bio neki sistem fundacije koji meni nije dovoljno poznat, jer tada nisam bio rektor univerziteta. Burč zajedno sa novim vlasnicima, meni je bila ponuđena ova uloga, čak i prethodni potencijalni vlasnici koji su se pojavili u nekom međuvremenu, isto su me bili kontaktirali, meni je to bio veliki izazov, ja to posmatram poprilično profesionalno. Politiku ostavimo na stranu. Što se tiče budućnosti, Burč ima i tako. Kao privatni univerzitet, veliki potencijal u mladim profesorima, nastavnicima, u krajnjem slučaju po Google Scholar u citatima naših uposlenika, mi smo odmah iz univerziteta u Sarajevu. Možete samo da pokušate da odgovorite na pitanje? Kako da ne? A postavite mi konkretno pa ćemo odgovoriti. A zaboravili ste, kako se finansirate? Finansiramo se kao privatna kompanija. Što to znači? Koji su vaši financijeri? Financijeri su oni studenti, znači oni koji koriste naše usluge. Znači studenti finansiraju, da. I između ostalog, Burč vam je dio kompanije koja zove US Global Invest, čini mi se. Između ostalog, oni drže i osnovne i srednje škole i tako dalje. Ko je vlasnik US Global Invest? Vlasnik je američka kompanija koja je registrovana u Sjedinjenim Američkim Državama. A pravo da vam kažem, ime i prezime, ne znam. Ko je vlasnik te kompanije? Ne znam, na to ne zanima. Ali možete provjeriti u sudskom. Ko? Gospodin Gulen. Provjeriti u sudskom registru, mislim da upisa nešto, mislim da nije gospodin Gulen. Tako da, mislim da Burč pred sobom ima poprilično veliku budućnost, totalno je apolitičan po tom pitanju. Ja sam poprilično politična osoba što se tiče moje države, svoju politiku ostavljam ispred kapije univerziteta kada ulazim i kada ponašam se kao rektor. Isto to očekujemo svih svojih suradnika. Ne ovisimo o nekim, imamo li politički pritisak? Ja mislim da ste dobili dovoljno prostora za samopromociju. Mislim da mi niste postavili, izvinjavam se, samo da pitam režiju, zamolila sam samo za informaciju, da li je došao naredni sagovornik s obzirom da je bio na putu, imajući u vidu. E, hvala za informaciju. Mi moramo nastaviti sa onim od čega mi živimo, profesore Marjanoviću, a to je marketing.
Hvala vama što ste večeras bili moji gosti. Evo jedna rečenica. Može jedna rečenica. Samo jedna. Žao mi što mi niste postavili pitanje vezano za akademsku zajednicu. Mi se uvijek možemo žaliti na političare, političke pritiske itd. Autonomija akademske zajednice je obranjena akademska zajednica. Jer nije se politika uvukla u akademsku zajednicu na fakultete, nego su članovi akademske zajednice uvukli politiku u to. Hvala velika. Hvala vama. Znati da će uvijek biti uz tebe, uvijek tu za tebe, Fruktal, u suradnji s prirodom. Umorni ste, a ipak ne možete zaspati. A kad uspijete, često se budite. Zato je tu Dietfarm Magnezij Noć. Jedinstvena kombinacija 5 visoko kvalitetnih sastojaka. Da brže zaspite i mirno spavate. Lijepo spavajte i odmorni se budite. Svi su za dan, samo je jedan za noć. Dietfarm Magnezij Noć. Muška kosa puno trpi, ali uz novu Head & Shoulders Men Ultra kolekciju dorasla je izazovu. Formula sa sastojcima visokih performansi daje ti snažnu kosu i do 100% bez peruti. Nova Head & Shoulders Men Ultra kolekcija, dizajnirano za muškarce. Tvoje lice govori sve. Ono je ogledalo tvojih želja i tvojih uvjerenja. Ono govori o velikim osvajanjima i zaboravljenom bolu. Tvoje lice odaje ono što kriješ. Otkriva tvoje savršenstvo. Tvoje lice govori sve. Prihvati ga. Svaki portret je savršen. Sa Leica kamerama. Huawei P10. Čista desetka. Mtel. Imate prijatelje. U kom si ti filmu glumila? Kukuruz. Stižu plazma mini pojačanja. Sada još i veća pakovanja. Plazma mini, čih se prestani zabavljati. Halo? Halo, jesam li dobio Đurua? Pri aparatu, da. Pa vidio sam ovu vašu reklamu, a gdje mogu zamijeniti te čepove za Karlovačko? Provjerite na www.karlovačko.hr. Karlovačko poklanja 100.000 boca. Pogledaj ispod čepa i osvoji gratis bocu ili web sadržaj. Kad ideš na pivo, idi na Karlovačko. Probajte novi deterđent Surf. Za besprijekornu čistoću i dugotrajan miris. Novi deterđent Surf. Otkrite čistoću koja tako dobro miriše. Držati izvan dohvata djece. Pronađite ga u trgovinama. Kod jačeg svjetla, pogotovo krajem dana, oči su vam umorne i crvene. Zato su tu Makulin Fresh Kapi. Vratite sjaj u očima s Makulin Fresh Kapima. Dietfarm. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima medicinskog sredstva posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Danas samo ti kuhaš. Nova vispa kokošija juha. Pun je okus domaće kuhinje. Pokazat ću vam što se krije iza moje boje. To je Garnier Color Naturals. Hranjiva ulja masline, avokada i karite. I bogata kremasta njega. Istina je. Nahranjena kosa znači bolja boja. Tako profiljena, sjajna i dugotrajna. 39 mi je, a nemam sjede. Niti jedne. Color Naturals. Garnier. Obrni, okreni. Palačinke sa plazmom uvijek ispadnu toliko ukusne da je pravo čudo kako uspijevam da ih pravim brže nego što oni mogu da ih pojedu. Plazma, sve što ti treba. Danas je dan iznenađenja. Danas dječaci kuhaju. Lako je njima da se šale jer imaju Prezident Somborsku. Savršena bjelina i jedinstvena kremasta punoća okusa. Tajni sastojak uz koji sve provjereno uspjeva. Sa Prezident Somborskom ne možete pogriješiti. Prezident, uzmi najbolje od života. Stari, po toj bradi vidi se da pratiš modu. Moda prati mene.
Stigne me svakih 15 godina. Znaš ko si, znaš šta ćeš. Laško. Naš gost u drugom dijelu emisije je Salko Sokolović, poslanik Stranke demokratske akcije u državnom parlamentu. Dobroveče i dobrodošle. Dobroveče, hvala na pozivu i dobroveče svim gledaocima federalne televizije. Jeste li vi i dalje, kao što sam rekla, poslanik Stranke demokratske akcije u državnom parlamentu? Pa sa određenom rezervom. Šta to znači? Pa to znači ono što sam rekao prije godinu i pol dana. Možda će se neki stavovi Stranke demokratske akcije poistovjetiti sa mojim stavima kad je u pitanju odnos spram države i građana Bosne i Hercegovine. I u tom dijelu smo vezani. To formalno pravno ne postoji. Vi ste izašli iz kluba, dakle ne možete budete poslanik sa rezervom. Šta će za vas značiti javni ukor koji vam je izrečen danas od predsjedništva stranke? Šta to znači? Pa, evo ja bih ipak rekao kad je priča o sankcijama koja je danas bila na predsjedništvu, da u predsjedništvu Stranke demokratske akcije i dalje postoje jedan dio ljudi koji istinski misli da se vjerovatno mogu napraviti određene demokratske promjene u Stranci demokratske akcije. Jedan dio ljudi misli da se mogu napraviti promjene. Dok su zadržali nas trojicu, da probamo možda da to u narednom periodu učinimo. Žao mi je što je sankcija isključenja iz stranke prema gospodinu Šepiću, ali ne očekujem da ću dugo biti u Stranci demokratske akcije ako se procesi nastave ovim tempom, a tempo je negativan. To je vrlo loše. Šta to znači? Očekujete to znači da, će da oni naši zahtjevi kad je u pitanju demokratizacija Stranke demokratske akcije, održavanje ili vanrednog kongresa ili konvencije nisu ozbiljno shvaćeni. Oni bi mogli donijeti određeni rezultat koji bi možda, čini mi se da nije kasno, vratio Stranci demokratske akcije snagu i poziciju zadržao na izborima kako je to 2018. godine, kako je to Stranka demokratske akcije imala 14. Ukoliko ne dođe do demokratskih promjena, ja sam to davno rekao, sada ću ponoviti, Stranka demokratske akcije će doživjeti debakl i možda otići u političku historiju. Na tom brodu nema potrebe da budem. Ukor smatram mjerom, statutarnom mjerom, ali možda i davanje još određenog prostora, ne meni, gospodinu Mehmedoviću i gospodinu Ahmetoviću, već rukovodstvu stranke na čelu sa gospodinom Izetbegovićem da učine neki pozitivan korak naprijed. Ali vjerujete da će do toga doći, do pozitivnog koraka? Pa, obzirom da ga nije bilo do sada, isključenjem gospodina Šepića, sumnjam, ali evo, neću biti čovjek koji ne vjeruje da se i drugi mogu promijeniti, pa mislim da jedno određeno vrijeme još treba pružiti kao priliku da još jedno određeno vrijeme. Koliko je to vrijeme? Pa ono je možda mjesec, eventualno dva mjeseca. Kako se vi sada osjećate kao ukoreni čovjek? Kao neko koje... prije nego što sam ukoren. Jer ukorili su me oni koji su napravili vrlo lošu stvar na kongresu 2015. godine. Oni su faktički pokrali kongres. I to je krenulo u predkongresnoj aktivnosti. Ne na samom kongresu. Vi ste tada podnijeli ostavku na mjesto člana glavnog odbora Stranke demokratske akcije? Da, to je bila kao ono što narod kaže, kao neka sadaka prema meni, da se ja ne bi možda osjećao povrijeđenim, uvrijeđenim ili da bi se zadržao u Stranci demokratske akcije. Kantonalni odbor kojim sam ja predsjedavao jednoglasno je donio odluku da ja budem kandidat za potpredsjednika. I bilo je najmanji problem predsjedniku je bio da me uvrsti na listu. A delegati su tu da odrede da li ću ja biti potpredsjednik ili neću. To se ispostavilo na kraju da su delegati glasali
za jednu stvar, a onda je izborna komisija koju su definisali oni koji pravi probleme u stranci demokratske akcije na čelu sa sekretarom, generalnim sekretarom, instalirali ljude koji su sad tu možda demokratsku volju delegata poremetili i zaokružili one koji su ranije kreirani da trebaju biti u organima. Uvijek je bilo nezadovoljnih u stranci demokratske akcije. Formirali su se cijeli pokreti stranke, poput stranke za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, SDA je ostajala i opstajala. I uvijek je imala neki svoju ulogu vlasti, manji ili veći. Šta vi očekujete da će biti vaša sudbina nakon izlaska prije svega iz kluba? Kao što vi kažete, ja sam poslanik sa rezervom. Pa, kad je sudbina u pitanju, pošto sam ja vjernik, ja znam ko određuje sudbinu. Ne određuju ovi koji misle da određuju. Ali prije nego što vam to kažem, želio bih reći da je moj sukob kao predsjednika kantonalnog odbora sa predsjednikom Izetbegovićem krenuo kad sam ja kao predsjednik obavezan odlukom kantonalnog odbora tražio da implementiramo izborni rezultat koji je bio fenomenalan 2014. godine. Htio sam da moj kantonalni odbor koji sam predsjedavao ima svoje mjesto i u federalnom dijelu izvršne zakonodavne vlasti, u državnom dijelu izvršne zakonodavne vlasti. Jednostavno to u stranci demokratske akcije ne postoji. Postoji predsjednik, on odredi ko će. I nije to samo stranka demokratske akcije. To je i HDZ, to je i SNSD, to su i ove partije koje imaju imena svojih predsjednika u imenu kao što je Stranka za bolju budućnost, BPS i tako dalje. Gospodine Sokoloviću, vi tražite jedan čovjek, jedan glas da se na taj način bira predsjednik. Zašto to niste tražili u vrijeme dok je predsjednik stranke bio Sulejman Tešić? Ja sam sudionik 2009. godine kongresa kada je donešena kongresna odluka da se 2015. godine izbori provedu po tom principu. I to se nije dogodilo? I to se nije dogodilo. Ovo što mi sada radimo faktički na neki način preslikava ono što je tih godina radio gospodin Izetbegović. Kad je natjerao predsjednika Tešića na konvenciju. Evo i mi bi želili da bude i konvencija, da dođu, da delegati odrijede rukovodstvo, samo pošteno. Bez obzira, mogu to biti isti ljudi. Mene kao člana stranke, kao čovjeka, kao građan ove države boli samo što neki građani ili moji prijatelji ili sugrađani nisu prepoznali da je ovo borba za jačanje stranke demokratske akcije. Nikako za moju poziciju. Meni je nuđeno. Evo, od glavnog odbora člana predsjedništva kadrovske komisije, ja to nisam prihvatio jer ne bi ništa suštinski uradio. A kao predsjednik kantonalnog odbora imao sam obavezu da se borim za poziciju članova stranke sa prostora Hercegovačko-neretvanskog kantona i da taj naš zajednički trud i tu snagu koju smo unijeli u izborni rezultat SDA na neki način bude okrenut i prema nama. Nastavit ćemo razgovor samo da poslušamo kolegicu Antoniju Djak. Antonija, da li ima nešto novo? Pa, uglavnom su to informacije koje smo imali i u našem prvom javljanju. Dakle, Senad Šepić od danas, odnosno od večeras, nije više član stranke demokratske akcije. Ostala trojica njegovih kolega, jedan je, čini mi se, i vaš večerašnji gost, dobili su ukor, javni ukor. Na pitanje predsjedniku SDA što konkretno znači taj javni ukor, on je kratko rekao da, što se njega tiče, da je to žuti karton za ovu trojicu zastupnika i da oni sada, kako je kazao, trebaju povesti računa o svom ponašanju. Na pitanje zbog čega je samo Šepić isključen, ostala trojica ili jedan ili dva nisu, on je rekao da su ova četiri zastupnika imala jedan određeni vremenski period, nekoliko postupaka koji su se gomilali, koji su bili suprotni stavovima stranke, a da je to u slučaju Senada Šepića prešlo crvenu liniju, kako je rekao, i da su zbog toga odlučili da ga isključe iz stranke. Antonija, samo još jedna informacija. Da li ima zaključaka u vezi Srebrenice? Također su tu najavljene sankcije protiv određenih lica?
Da, to je situacija koja je večeras brojnim novinarima ostala dijelom nejasna. Poznata je od ranije odluka stranke Demokratske akcije da Hamdija Fejzić više ne bude predsjednik općinskog odbora SDA u Srebrenici nakon incidenta koji se dogodio kada je, podsjetimo, fizički napadnuto izaslanstvo SDA koje je bilo predviđeno zamjenikom predsjednika SDA Adilom Osmanovićem. Bakir Izetbegović večeras je govorio o tome. U ovom trenutku se ne govori o isključenju Hamdije Fejzića. Ukoliko su brojni novinari, među njima i vaša novinarka, dobro shvatili ono što je govorio Bakir Izetbegović, postoji sada inicijativa koja će biti upućena da Hamdija Fejzić bude smijenjen sa nekih dužnosti u glavnom odboru SDA, a da će oni sada svakako pričekati izjašnjenje i istragu nadležnih organa o tomu što se dogodilo. Zapravo, kada je u pitanju taj incident u Srebrenici, Bakir Izetbegović je također podsjetio da je se Fejzić izvinio, ali da je u suštini rekao da on nije odgovoran za taj fizički napad, pa su sada rekli da će dakako pričekati izvješće nadležnih koji bi trebali utvrditi što se dogodilo, a u ovom trenutku, dakle u ovom slučaju kada je u pitanju incident u Srebrenici, nema informacije da će Fejzić biti isključen u ovom trenutku. Antonije, hvala. Gospodine Sokoloviću, zanimljivo. Senan Šepić je isključen, dobio crveni karton u Srebrenici zbog napada na zamjenika predsjednika stranke i jednog poslanika, vašeg kolegu Sadika Ahmetovića. Niko nije dobio crveni karton. To je trenutno stranka Demokratske akcije. Šta hoćete da kažete? Protiv toga smo se mi protiv takvog ponašanja i usprotivili. I ja sam nekad igrao fudbal, politika je nešto ozbiljnije nego fudbalska utakmica. Jel vi očekujete još jedan žuti? Pa očekujem još jedan žuti karton. I šta će raditi? Znate zašto? Jer ću insistirati i dalje da Bakir Izetbegović, moj trenutni predsjednik, vrati kola stranke Demokratske akcije naprijed. Ona idu nazad. Idu u 92. godinu, to nam ne treba. Poziv na bošnjačko jedinstvo. I to je ono suštinska stvar koja meni smeta u ovom momentu, je proizvela srpsko i hrvatsko jedinstvo u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je demografski slična bivšoj Jugoslaviji. Mi moramo praviti bosansko-hercegovačko jedinstvo. Kad to moj predsjednik shvati, povešće kola stranke Demokratske akcije naprijed. Ja ću insistirati i možda na tom putu dobiti drugi žuti karton. Sad samo ne znam da li idu dva ili tri, kad ću dobiti crveni karton ili će, evo, osjećam da u rukovodstvu stranke ipak znam pojedince, ima ljudi koji razmišljaju na jedan ovakav način i da ćemo možda zajednički moći nešto i učiniti. Jel smijete da nam kažete o kojim pojedincima se radi? Jer stalno se pozivate na to da uz vas četvoricu ima još nekih ljudi koji slično misle kao vi. Ali oni se u javnosti ne oglašavaju. Pa dobro, ja osjećam u razgovoru s njima i mislim da su onaj objektivni kad razgovaraju sa mnom, da nije ta neka subjektivnost vezana za to od mog predsjednika kluba Amira Fazlića pa nadalje. Znači, ima ljudi koji osjećaju da stranka Demokratske akcije mora na jedan drugačiji način da funkcioniše. I vjerovatno svi oni koji su digli ruku da se mi ne isključimo, ostavili su prostor da zajedno sa nama možda probamo da uradimo neku drugu priču. Da. Ako ne uradimo, idem ovim putem bosansko-hercegovačkog jedinstva u Bosni i Hercegovini. O tome ćemo nešto malo poslije pričati. Kritikujete gospodina Izetbegovića zato što koristi savjete svojih suradnika. Ko to savjetuje gospodina Izetbegovića, ali ipak mislite da on sam donosi odluke? Pa koliko je on u tome sam, pa evo ja ću reći da on sam donosi odluke. Danas je govorio o prijetnjama koje su mu upućene. Čak i prijetnjama smrću. Da prima desetine takvih prijetnji. Također je kazao da je sigurnost njegove supruge, direktorice kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, doktorice Sabije Izetbegović, ugrožena. I na taj način je opravdao postupak davanja službenog auta predsjedništva Bosne i Hercegovine na njeno korištenje prilikom boravka u Tuzli.
Također je rekao da će vjerovatno angažirati privatnu zaštitu, privatna zaštitare. No ono što hoću da vas pitam, u cijeloj toj situaciji, ko štiti Sadika Ahmetovića, vašeg kolegu iz parlamenta Bosne i Hercegovine, koji je također primio prijetnje smrću? Pa on nije predsjednik stranke, nije član predsjedništva, tako da nema tehničke mogućnosti da bude zaštićen kao što se štiti supruga predsjednika Izetbegovića. Međutim, on je napravio ranije grešku. Uveo je sistem nepotizma u stranku demokratske akcije i to nije dobro. Evo, ja ću vam reći jedan primjer. Čekajte, govorite o gospodinu Izetbegoviću da je uveo sistem nepotizma. Zar to nije postojalo i ranije? Nije to izum gospodina Izetbegovića ili griješim? Pa nije njegov izum, ali je on imenovanjem svoje supruge baš ono što naš narod kaže, bukvalno pokazao da to postoji. Drugi su se možda malo i krili. Ali ja ću navesti samo jedan primjer kako sam se ja ponašao u tim situacijama. Znači, u mene je supruga jedna od poznatijih arhitekta u opštini Konjic, radi urbanizmu. Ja sam bio predsjednik opštinskog odbora. Sve je mogla biti, samo nije mogla biti šef urbanizma. Jer ja to nisam dozvolio, jer ja nisam htio svojim primjerem pokazati svojim kolegama da se nepotizam, da je nepotizam nešto što je normalno. Ono nije spojivo sa politikom i koje god nekad davno rekao da je to negativna strana politike, dobro je rekao. Sen Šepić je trenutno u inostranstvu, nije nam se ovdje mogao priključiti. Uostalom, nedavno je bio u studiju. Što vi mislite o ideji da bude kandidat za člana predsjedništva? Da li ćete vi to podržati? Pa on će vjerovatno kroz ovaj pokret za Evropu i nezavisnu listu o kojoj se priča u posljednje vrijeme može i biti kandidat. Ja s njim konkretno nisam na tu temu. Ali razgovarate s njim o pokretu za Evropu i vjerujete da možete napraviti neku platformu? Pa ovo bosansko-hercegovačko jedinstvo je suštinska platforma tog pokreta za Evropu. Jer samo na takav način možemo biti bliže Evropi, možemo sve građane Bosne i Hercegovine, bilo oni Srbi, Hrvati, Bošnjaci, ujediniti po jednu zastavu i krenuti. A kako ćete da budete i član pokreta za Evropu i jedan od lidera pokreta za Evropu? Pa očekujem žuti karton vrlo brzo. Dakle, vi očekujete da vas izbace? Očekujem ja žuti karton, jer za akcizu ponovo neću glasati. Gospodine Sokoloviću, hvala što ste došli iz Konjica da biste ovih 15-20 minuta proveli sa nama i objasnili svoju poziciju i dali komentar na žuti karton. Hvala vama što ste mi dali prostor i nadam se da ćemo se u narednom periodu, ako budemo živi i zdravi, viđati. Poštovani gledalci, toliko za večeras. U emisiji Pošteno družimo se narednog ponedjeljka. Doviđenja. We'll be right back.